Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je nakon sastanka sa delegacijom Međunarodnog monetarnog fonda da Srbija nastavlja putem fiskalne stabilnosti, ali da ćemo morati da budemo još disciplinovaniji i odgovorniji nego do sada. Aleksandar Vučić je istakao da su pregovori sa MMF-om bili naporni, ali da je ostvaren sjajan napredak što je, kako je naveo, potvrdio i šef misije Donald McGettigan. Vučić je rekao da je potvrđen dogovor o održavanju budžetskog deficita od 3% u periodu od 2025. do 2027. uz prioritizaciju kapitalnih projekata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je imao odličan sastanak sa članom Centralnog komiteta Komunističke partije Kine i direktorkom Kancelarije Državne komisije za reformu javnog sektora Li Xiaoxin, sa kojom je razgovarao o svim temama od obostranog interesa u cilju unapređenja odlične saradnje Srbije i Kine u svim oblastima. 10. samit Berlinskog procesa održava se danas u glavnom gradu Nemačke. Srbiju predstavlja predsjednik vlade Miloš Vučević. Učesnici skupa potpisali su deklaraciju podrške akcionom planu o zajedničkom regionalnom tržištu, kao i sporazum o pristupu visokom obrazovanju. Tokom boravka u Berlinu Vučević će imati niz bilateralnih sastanaka. Elektroprivreda Srbije spremna je za sutrašnji početak grejne sezone, izjavio je za Tanjug generalni direktor EPS-a Dušan Živković i dodao da se spremnost odnosi i na isporuku električne kao i toplotne energije. Kada je reč o deponijama uglja, naveo je da su one gotovo pune i da je kapacitet od 2,3 miliona tona potpuno zadovoljen. U proteklom periodu počeli su radovi na kompletnoj rekonstrukciji ulice Jana Sikore u dužini od 1,650 km u Staroj Pazovi. Također u toku su radovi i u Starim Banovcima na rekonstrukciji ulice Carski put, koja spaja put Stari Banovci-Nova Pazova sa Fruškogorskom ulicom u Starim Banovcima i veći deo Fruškogorske ulice. Pored pomenutih ulica, sutra počinju radovi na rekonstrukciji Šafarikove ulice u Staroj Pazovi u dužini od 1,100 km. Radovi se obavljaju prema potpisanom javnom privatnom partnerstvu između AD Strem Put i Baumaster konzorcijuma. Plan je da do kraja godine u Staroj Pazovi budu rekonstruisane još i sljedeće ulice Njegoševa, Hvjezdoslavova i Čmelikova. Odbojkaši Partizana Koptech zabeležili su u subotu pobedu u drugom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije na gostovanju u Staroj Pazovi. Crno-beli su nadigrali domaće jedinstvo sa 0-3 po setovima 19-25, 15-25, 19-25. Veoma iskusna beogradska ekipa ni u jednom trenutku nije dala prednost Staropazovčanima, koji priznaju da u ovom meču nisu pokazali svoj maksimum. Neizvesnost je bila prisutna samo na početku kada je jedinstvo u prvom setu izjednačilo na 16-16. Meč posle toga je tekao tokom koji nije bio dobar po domaći tim, te Partizan je lako stigao do pobede i rezultata od 0-3. Jedinstvo će u narednom trećem kolu gostovati Vojvodini u Novom Sadu 18. oktobra. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove pobedile su u petom kolu Super rukometne lige Napredak iz Kruševca rezultatom 32-30. U utakmici u kojoj je i jednoj i drugoj ekipi bila preko potrebna pobeda, igralo se gol za golom da bi se u drugom poluvremenu Kruševljanke odlepile na 3 gola razlike. Ipak, rukometašice Mladosti 3 minuta pre kraja prelamaju utakmicu sa serijom od 5-0 za konačnih 32-30. I pobedu nakon 3 uzastopna poraza. Naredne subote rukometašice Mladosti dočekuju u Novoj Pazovi ekipu Bora. U
U devetom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u Belegišu u opštinskom derbiju Podunavac je pobedio Omladinac iz Novih Banovaca sa 3:0, nanevši mu tako treći uzastopni poraz u prvenstvu. U devetom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo je na Feniks areni u Staroj Pazovi pobedilo Slogu iz Temerina sa 4:0. Radnički je igrao nerešeno sa Prvim majem u Rumi 2:2. Dunav je izgubio na svom terenu u Novim Banovcima od Donjeg Ekstrema 2015 iz Pećinaca sa 0:1, dok je Jadran poražen u Rumenki od Jedinstva sa 4:0. U devetom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke je odigrao bez golova u Višnjićevu sa Hajdukom, dakle 0:0. Na ovogodišnjem turniru Noć šampiona, održanom u subotu u Mladenovcu, karate klub Mladost iz Nove Pazove izveo je selekciju najmlađih takmičara, među kojima je bilo i dece koja su prvi put nastupala. U disciplini sportske borbe zlato je osvojila Sofija Četnik u kategoriji nada do 39 kg, kao i ekipa pionira u sastavu Jovan Stanić, David Štrbac, Ilija Ranković i Mateja Čanji. U petom kolu Superlige Srbije u Kuglanju ekipa Jadrana iz Golubinaca pretrpela je ubedljivu poraz od Spartaka iz Subotice rezultatom 8:0. Subotičani su dominirali tokom celog meča, ostavljajući malo prostora za protivnike. Ovim porazom Jadran je ostao na posljednjem mestu na tabeli, što dodatno otežava njihovu situaciju u sezoni. Sljedeći izazov za Jadran bit će u šestom kolu, kada će 26. oktobra u 16 časova na domaćem terenu dočekati ekipu Partizana. Sutra nakon hladnog jutra, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 19 do 23 stepena. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.